Novom Pazaru počela je podela sadnica jasena u okviru projekta Posadi svoj hlad, koji realizuje nevladina organizacija Zeleni razvojni centar uz finansijsku pomoć OEPS-a. Tehničku podršku u Novom Pazaru dala je gradska uprava, čiji zaposleni su danas podelili građanima sadnice za koje su se ranije prijavili online. Za sadnici jasena, čija je podela počela danas u okviru akcije Zasadi svoj hlad, prijavilo se 129 lica iz Novog Pazara i nekoliko lica iz Tutina. Akcija je sprovedena u partnerstvu grada, Zelenog razvojnog centra i finansijsku podršku misije OEPS-a. Akciju Zasadi svoj hlad pozdravljam pesmom Jovana Jovanovića Zmaja. Gde god nađeš zgodno mesto, ti drvo posadi, a drvo je blagorodno pa će da nagradi. U ovoj akciji koju je sproveo Zeleni razvojni centar, prijavilo se 129 lica iz Novog Pazara i nekoliko lica iz opštine Tutin. Akciju je finansijski podržao OSC, a tehnički gradska uprava Novi Pazar i odličnu saradnju imamo sa Dušanom Jakovljevićem, lice koje vodi nevladinu organizaciju Zeleni razvojni centar. Drago mi je što je misija OEPS-a podržala Zeleni razvojni centar u realizaciji ovog projekta. Ovakve akcije su veoma važne u kreiranju kolektivne i lične svesti o dragocenosti stvaranja i očuvanja zdrave životne sredine. Zasadi svoj hlad, naziv je akcije koju je pokrenuo Zeleni razvojni centar u saradnji sa gradovima i opštinama širom Srbije. Uspešno je privedena kraju ideja da se do kraja godine zasadi više hiljada sadnica jasena na teritoriji naše zemlje.